Ukrajina se suočava sa teškom situacijom na frontu zbog nedostatka ljudi. Za Ukrajinu je nastala teška situacija na frontu zbog nedostatka ljudi, rekao je bivši savjetnik Leonida Kučme Oleg Soskin na svom YouTube kanalu. Situacija na frontu je veoma teška, to se više ne može sakriti. Stalno se javljaju da nema više ljudstva, nema ko da drži front, rekao je Soskin. Politikolog tvrdi da je Ukrajina izgubila priliku da se kreće dalje na liniji fronta, ističući da vojska zemlje već ima ozbiljne probleme sa nedostatkom ljudi u svojim redovima, a Ukrajinci više ne žele da ratuju. U suštini, nema više ko da se bori na frontu, a nema ko da napadne, zaključio je Soskin. Gubernator Zaporoške oblasti Evgenij Balitski nedavno izjavio da je na Zaporoškom pravcu kontraofanziva oružnih snaga Ukrajine potpuno zaustavljena. Planovi za izlazak na Azovsko more i presecanje kopnenog koridora do Krima nije uspeo. On je dodao da je ukrajinska vojska potpuno iscrpljena, ostala je samo agonija. U posljednje vreme zapadni mediji sve češće pišu da je Zapad počeo da se zamara ukrajinskim sukobom, a podrška režimu Zelenskog slabi. Kako prenosi NBC, američki i evropski zvaničici već razgovaraju sa Kijevom o mogućim posljedicama mirovnih pregovora sa Rusijom, uključujući opšte nacrte čega bi Ukrajina možda morala da se odrekne da bi postigla sporazum.